U subotu 27. novembra u 13 časova na stadionu fudbalskog kluba Sloga 33 biće odigrano veliko finale prvenstva Srbije u kategoriji seniori grupa B između ekipa ragbi kluba Torpedo Mlava i ragbi kluba Kruševac. U svojoj kratkoj dvogodišnjoj istoriji ragbi klub Torpedo Mlava drugu godinu za redom igra veliko finale prvenstva Srbije u kategoriji seniori grupa B i brani titulu prvaka. Sjajne pobjede, nekoliko teških poraza i par sjajnih triler utakmica i nerešenih rezultata doprinijeli su da ragbi klub Torpedo Mlava kao prvoplasirani na tabeli uđe u veliko finale. Očekuje ih teška utakmica protiv uvek nezgodne ekipe Kruševca, ali petrovački momci vredno treniraju i pripremaju se za finalnu utakmicu. Ragbi klub Torpedo Mlava poziva Petrovčane i navijače da dođu u što većem broju i podrže petrovačke ragbiste, kojima će domaći teren, samim tim i domaća publika, davati motiv više i vetar u leđa tokom čitave utakmice. Subota 27. novembar 13 časova, stadion fudbalskog kluba Sloga 33. Za Petrovac na Mlavi. Za Torpedo.